U sklopu reorganizacije Vojske Srbije 30. juna 2007. godine 78. motorizovana brigada preformirana je u 4. brigadu kopnene vojske, čiji pripadnici nastavljaju svetlu tradiciju prvog pešadijskog puka knjaza Miloša Velikog. Gospodine ministre, pukovnik Milosav Simović. Gospodine ministre, vi, načelnik Generalštaba i gosti, nalazite se u kasarni prvi pešadijski puk knjaza Miloša Velikog. Istoimeni puk bio je razmešten u ovoj kasarni. Postojao više od 5 decenija i učestvovao u 5 ratova. 78. motorizovana brigada godinama uspešno izvršava osnovni zadatak, a to je obezbeđenje administrativne linije i kontrola kopnene zone bezbednosti, čime se stvaraju uslovi za miran i bezbedan život svih građana Pčinjskog okruga, bez obzira na nacionalnu, versku i političku pripadnost, a sa težištem na području opština Preševo, Bujanovac i Vranje. U izvršenju tog zadatka, pored Ministarstva unutrašnjih poslova, bezbednosnih službi i koordinacionog tela, brigada odlično sarađuje i sa multinacionalnim taktičkim snagama Istok i sastava međunarodnih snaga na Kosovo i Metohiju. Kao i do sada, brigada će slaviti 31. januar, dan oslobođenja Vranja i ujedno dan prvog pešadijskog puka knjaza Miloša Velikog. Ali današnji dan, dan kada je od vas, kao ministra odbrane i izaslanika predsjednika Republike Srbije, primila vojnu zastavu. Vojnu zastavu kao simbol najveće vojničke časti i dostojanstva, koju će stručnošću, hrabrošću i prisebnošću proneti putem ka slavi. Pripadnici 4. brigade i garnizona Vranje i dalje će profesionalno, na dobrobit naroda i otadžbine, a posebno Vranja, Pčinjskog okruga i dela Jablaničkog okruga, izvršavati sve postavljene zadatke i biti dostojni sledbenici proslavljenog prvog pešadijskog puka knjaza Miloša Velikog. Jedice, mirno! I po... Na čelu komandant brigade pukovnik Milosav Simović. Nastupa zastavni vod 4. brigade kopnene vojske, komandir zastavnog voda poručnik Zoran Jovanović.
Nastupa pod ešalon komande brigade. Pod ešalonom komanduje pukovnik Zoran Lubora. Nastupa prvi pod ešalon. Pod ešalonom komanduje podpukovnik Slađan Kamenković.